Vučević, 6, Aleksa Đurasović, 18, Abraha Moris, 20, Petar Stanić, 21, Vladimir Vitorović. Na poluvremenu se očekuje vredna tombola, a međunarodno su sezonske ulaznice za zapadnu tribinu i vredni pokloni sponzora našeg kluba, kompanije Bonas. Uživajte u najboljem domaćem fudbalu. Thank you.
Sutra dan i nova pobjeda Spartak Grčevi. 3-0.